bude spremno za EU vrednosti realizujemo još od 1. januara 2016. i trajaće sve do kraja 2017. godine. Projekat realizuje Centar za monitoring i istraživanje u saradnji sa partnerima, Univerzitetom Donja Gorica, Art Communicationsom iz Podgorice i partnerima iz Evropske unije, Centrom za međunarodne studije iz Hrvatske i Centrom za evropske perspektive iz Slovenije. Dakle, dvogodišnji je projekat i zaista imamo jako lijepo iskustvo po pitanju postizanja ključnih rezultata projekta, budući da su sve aktivnosti projekta negdje usmjerene na prije svega razmjenu iskustva i znanja mladih u Crnoj Gori sa omladinom iz zemalja članica Evropske unije, posebno kroz promociju evropskih vrijednosti. Negdje nam je cilj kako upoznavanje, tako i unapređenje postojećih omladinskih politika u Crnoj Gori i zaista se fokusiramo na organizovanje jako puno, da kažemo, i aktivnosti i predavanja i nekih drugih oblika, da kažemo, predavanja u vidu radionica i interaktivnih diskusija na školama i radionicama, odnosno ključnim aktivnostima projekta, kako bi negdje usmjerili studente na sagledavanja, koji su to sagledavanje ključnih izazova obrazovnih i omladinskih politika u Crnoj Gori i preuzimanje najboljih praksi i iskustava omladine u zemljama Evropske unije. Dakle, projekat Budi spreman za EU vrijednosti realizujemo još od 1. januara 2016. i trajaće sve do kraja 2017. godine. Projekat realizuje Centar za monitoring i istraživanje u saradnji sa partnerima, Univerzitetom Donja Gorica, Art Communicationsom iz Podgorice i partnerima iz Evropske unije, Centrom za međunarodne studije iz Hrvatske i Centrom za evropske perspektive iz Slovenije. Dakle, dvogodišnji je projekat i zaista imamo jako lijepo iskustvo po pitanju postizanja ključnih rezultata projekta, budući da su sve aktivnosti projekta negdje usmjerene na prije svega razmjenu iskustva i znanja mladih u Crnoj Gori sa omladinom iz zemalja članica Evropske unije, posebno kroz promociju evropskih vrijednosti. Negdje nam je cilj kako upoznavanje, tako i unapređenje postojećih omladinskih politika u Crnoj Gori i zaista se fokusiramo na organizovanje jako puno, da kažemo, i aktivnosti i predavanja i nekih drugih oblika, da kažemo, predavanja u vidu radionica i interaktivnih diskusija na školama i radionicama, odnosno ključnim aktivnostima projekta, kako bi negdje usmjerili studente na sagledavanja, koji su to sagledavanje ključnih izazova obrazovnih i omladinskih politika u Crnoj Gori i preuzimanje najboljih praksi i iskustava omladine u zemljama Evropske unije. Ovo je treća škola koju organizujete, možete reći nešto? Da okupimo prije svega studente koji ne studiraju fakultet pravnih nauka ili neko slično fakultetsko usmjerenje koje im samo po sebi daje mogućnost sticanja takvih znanja, a sa druge strane zaista učenici o tome puno ne znaju. Bez obzira što jeste u pitanju srednje obrazovanje, čini mi se da evropske politike će itekako da tangiraju i učenike srednjih škola, posebno srednjih stručnih škola kako bi bili konkurentni tržištu rada. Tako da zaista mislim da ova škola kao i prethodne i preostala četvrta koju ćemo organizovati na jesen će biti jako značajna sa aspekta sticanja iskustva, odnosno teorijskih znanja, a onda odgovarajućih vještina kroz radionice koje organizujemo, ne bili na neki način se više upoznali sa evropskim politikama, načinom donošenja odluka, samim procedurama i naravno svim onim mogućnostima za usavršavanje, zapošljavanje, negdje van institucionalno, da kažemo, obrazovanje, jer zaista jako puno postoji programa Evropske unije koje nudi mladima mogućnosti za razmjenu, usavršavanje, završavanje određenog dijela svog obrazovanja u drugim zemljama, sticanje iskustva i upoznavanje naravno kolega i koleginica iz zemalja Evropske unije, tako da mi se čini da zaista ovaj projekat nudi jako dobar rezultat po pitanju upravo ovih aktivnosti i ciljeva.